Turizam je pribredna grana za koju Staropazovačka opština ima prirodne preduslove na prvom mestu Dunav sa Priobaljem, zatim blizina Beograda i Novog Sada. Broj objekata koji nude smešta i ishranu je u stalnom porastu. Ukupno je oko 10 objekata koji pružaju usluge smeštane i ishrane registrovano kod nas, ukupno oko 400 leževa imamo. Od toga je trenutno izgradnji 155, nije mala brojka, što znači da ćemo do kraja godine 2017. imati oko 500 smještanih kapaciteta na čitavoj teritoriji općine. opštine. Samo hotel Novela Uno u Novim Banovcima gradi oko 30 soba sa oko 130 ležajeva koji će uskoro biti u ponudi. Ukupan broj ostvarenih noćenja u 2016. godini je 32.896, što uopšte nije malo. Na teritoriji Srema, posle Iriga, odnosno vrdnika kao banskog naselja, mi vodimo što se tiče ostvarenog broja noćenja. Skupština opštine je 2009. godine utvrdila iznos boravišne takse od 60 dinara kao i kategorije gosti u koje su oslobođene plaćanja. Ja iskreno mislim uh, i daćem vam predlog u opštinu odnosno skupštinu da se u narednom periodu poveća malo Cena boravišne takse, imajući iskustva od drugih kolega, odnosno pričajući sa drugim kolegama iz susednih opština, kod nas je relativno najniža boravišna taksa. 2015. registrovano je 31.014 noćenja, a od takse je ubrano skoro 1.870.000 dinara, dok je prošle godine zabeleženo preko 32.000 gostiju. Od 32.896, 16.949 je domaćih turista, i 16.037 stranih turista. Uz veće uvlašćenja i kadrovsko jačanje turističke organizacije, također i snažniju budžetsku podršku, financijski efekti bili bi još veći. Također, kao i u mnogim drugim oblastima, i ovdje ima mjesta za suzbijanje sive ekonomije. Pitanje je da li su svi gosti prijavljeni i da li je za svako noćenje plaćena taksa.